Kako je navedeno u krivičnoj prijavi, na teret im se stavlja da su zloupotrebljavajući poslove i dužnosti koje obavljaju pozivali na rušenje ustavnog uređenja Republike Srpske sa javnih skupova, nastupa društvenih mreža, medija, vršeći prinudu nad legalno izabranim predstavnicima ili nosiocima vlasti Republike Srpske, da mimo volje i zakonskih odredaba napuste svoje pozicije, odnosno dužnosti. Između ostalog, terete ih za svjesno lažno prijavljivanje i lažno prikazivanje činjeničnog stanja, te da su širenjem dezinformacije u javnom prostoru i jezikom mržnje izazvali paniku i strah kod stanovništva. Prijave su podnijeli u svojstvu oštećenih, a u obrazloženju navode da je Stani Vuković, počevši od 24. septembra, zloupotrebljavajući službeni položaj gradonačelnika, koristeći sredstva javnog informisanja, medije, društvene mreže, postrekivao na izvršenje krivičnog djela, javno izazivanje i podsticanje nasilja i mržnje. Stani Vuković, Zolak, Trivić, Borenović, Begić, Šarović, Radović, Nešić, Selak i Vukanović su kao kriminalno organizovana grupa kojom je rukovodio i upravljao Stani Vuković u periodu od septembra 2021. po prethodnom dogovoru vršili niz organizovanih i sinhronizovanih kriminalnih radnji sa jasnim ciljem izazivanja mržnje i nasilja prema određenim osobama, piše u prijavi. Dalje navode da su to činili da bi oni ili njima bliske osobe zauzeli poslove, odnosno pozicije na kojima se nalaze lica koja su meta njihovog kriminalnog djelovanja. Stani Vukovića terete da je organizovao i rukovodio kriminalnom grupom, svakodnevno javno iznosio neistinite podatke o radu UKC-a i direktora te ustanove Vlade Đajića, ministra zdravlja Alena Šeranića i na njihov račun iznosio lažne optužbe da su ubice, trovači sa jasnim ciljem da izazove mržnju i nasilje prema njima. Krivična prijava je naslovljena na Okružno javno tužilaštvo Banja Luka, Republičko javno tužilaštvo, Tužilaštvo BiH i Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske. Ovu krivičnu prijavu elektronskim putem ćemo dostaviti kako vama, tužilaštvima, tako i medijima bez ikakve namjere da to na vas izazove bilo kakav pritisak. Nadamo se da razumijete našu zabrinutost i strepnje. U roku od 3 dana dostavit ćemo podatke o licima i advokatima koji će nas zastupati pred nadležnim sudovima, navela je ova grupa građana.